Rukometaši Vojvodine osvojili su titulu prvaka u domaćem šampionatu Arkus Lige, Evropski EHF Kup i pre nekoliko dana 8. pehar Kupa Srbije, čime su uz osvojen svesrpski kup sa početka sezone zaokružili istorijsku sezonu ovog kluba. Čestitke za postignute uspehe primili su danas i u gradskoj kući Novog Sada. Osvojene su 4 pehara, ja bih rekao, onaj svakako najznačajniji koji će zlatnim slovima biti upisan u istoriju rukometa u Srbiji, rekao bi Novog Sada i Srbije, jeste osvajanje EHF kupa, trećeg po snazi takmičenja u rukometu i mislim da stvarno ovi momci su pokazali i hrabrost i timski duh i da pobeđuju kad je najteže. Imali su i zdravstvenih problema, mislim dvojica ili trojica igrača su bili povređeni, nisu mogli da učestvuju u osvajanju i lige nacionalne koje evo 10 godina zaredom osvajaju. Postignuti uspesi doneli su Vojvodini nesanicu više, kazao je Đurić, s obzirom na ambiciju da se do godine oprobaju i u EHF Ligi Evrope. A naši ciljevi su da iduće godine igramo u Ligi Evrope, tako ćemo se prilagoditi. Nećemo mnogo menjati tim, nećemo sigurno menjati ni trenera. Neće biti velikih izmena, atmosfera u klubu je odlična. Pomoć grada je prisutna kao i pomoć privrede i mi zaista imamo visoke ambicije ne samo na domaćem terenu nego i na evropskom terenu da odmerimo snage jer je nekad srpski ili ako hoćete jugoslovenski rukomet bila svetska kategorija. Ja očekujem da to možemo i sada da ponovimo, da ponovo budemo svetska klasa u svemu tome. On je izrazio očekivanje da će sa formiranjem sportskog društva Vojvodina koje će pomoći u finansiranju te dobrim rezultatima koje će postizati istoimeni klubovi iz Novog Sada, naš grad dobiti ekipe koje će postizati vrhunske rezultate na domaćim i svetskim sportskim takmičenjima. 4 trofeja, osvojiti 2 trofeja na strani, jedan u Beogradu pred prepunom halom, punom domaćih navijača uz neki nekorektan odnos između njih navijača počeši od našeg predsjednika pa prema našem klubu. Sada ne dužimo tome, drugi trofej osvojen i ovaj najvažniji evropski trofej u prepunoj dvorani pre 5000 ljudi. To je kruna karijera svih nas sportista, to je rukometaša u Novom Sadu. To, kao što sam rekao, ništa ne bi bilo moguće bez velike podrške grada, Rukometnog saveza Vojvodine, grada Novog Sada, gradonačelnika, gospodina Dragoljuba Zbiljića, gospodina Dušana Bajatovića. Zaista su nam tokom cijele sezone davali vetar u leđa. Vojvodina ima i oko 150 rukometaša u mlađim kategorijama koje postižu sjajne uspehe u svojim ligama, a kojima će uspesi seniora svakako biti važan podstrek u daljem bavljenju ovim sportom.